U četvrtak i petak 26. i 27. oktobra celokupno rukovodstvo grada i skoro svih javnih preduzeća i ustanova u Vranju radno vreme proveli su u stranačkim prostorijama o trošku svih nas, građana Vranja. Tih dana sve institucije u gradu bile su obezglavljene, a građani Vranja onemogućeni da ostvaruju svoja prava na optimalan način. Dva radna dana o trošku građana Vranja funkcioneri Srpske napredne stranke iskoristili su za nezapamćeno brutalne napade na opoziciju, nezavisne medije i kritičku javnost. Uz nivo agresije i nervoze nezabeležen u istoriji vranjskog pluralizma, nenaviknuti na kritike novinara, političkih oponenata i istaknutih pojedinaca, vranjski naprednjaci kreću defamaciju svakog pojedinca ili organizacije koji ne mogu da prihvate da je ovo najbolje kako se u našem Vranju može živeti. Pokret slobodnih građana u Vranju najoštrije osuđuje nezabeležen napad na nezavisne medije koji se nazivaju teroristima, samo zato što javnosti predočavaju slučajeve stranačkih zapošljavanja, nepotizma, zloupotreba javnih funkcija i finansijskih sredstava koje u budžet grada i Republike uplaćuju svi naši sugrađani. Sloboda govora je zagarantovana Ustavom Republike Srbije. Slobodni građani Vranja će i u budući kritikovati sve greške i nepočinstva aktuelne vlasti u gradu, kao što će i pohvaliti dobre poteze i uspehe, kada ih bude bilo. Kao opoziciona politička grupacija, ali i svaki naš slobodni član pojedinačno, zadržavamo pravo da lokalnu vlast kritikujemo na način na koji smatramo da to treba raditi, a ne onako kako bi pripadnici vlasti voljeli da to ne radimo. Sloboda političkog organizovanja delovanje je također zagarantovana Ustavom Republike Srbije. Pozivamo funkcionere Srpske napredne stranke u Vranju da prihvate činjenicu da već godinu i po dana imaju apsolutnu vlast u Vranju, da preispitaju šta su za to vreme uradili i šta nisu, da bi poboljšali uslove života u našem gradu, te da prihvate obaveze koje dolaze iz činjenice da sve njih listom sve do poslednjeg finansiraju naši sugrađani, poreski obveznici. Probajte da u radno vreme nešto uradite, umjesto što organizujete besmislene igrokaze. Bolje ćete se osjećati i bit ćete manje nervozni, navodi se u saopštenju pokreta slobodnih građana Vranja.